pravo sarajevsko zimsko jutro, a mi ćemo ga zagrijati, kako ste i navikli, sportskim gostovanjem za početak. To su ljudi kojima nije teško ustati rano nedeljom. S nama su Anes Bostandžić i Denis Muhović. I prije nego što počnemo govoriti, pogledat ćemo o čemu ćemo to govoriti kroz kratke inserte kako je bilo na takmičenju koje će biti tema ovog razgovora. Gleda Manesa kako gleda i Denisa, proživljavanje. Istog, jel' tako? Iz početka. 4-0 i zauzeo prvo mjesto na Karate 1 seriji A, kategorija preko 84 kile. Svježe impresije, prvo ćemo Manesa. Dobro jutro. Dobro jutro. Želim se zahvaliti vama i našim gledalcima pored malih grana. I želio bih se također zahvaliti Face televiziji što kontinuirano prati moje rezultate. Kako je bilo na takmičenju? Samo jedan bod od svih. Odlično, pa. Borbi jedan bod, samo izgubio. Cijela utakmičenja, samo jedan bod da izgubim na cijelom utakmičenju. Hvala Bogu, dobro smo počeli ovu seniorsku konkurenciju. Kako je trener zadovoljen? Pa ja sam prezadovoljen. Prije svega dobro jutro vama, vašim gledalcima. I od mene je zahvala na sve ono što radite, da bi mi na neki način mogli ispromovisati ono što mi radimo i ove rezultate koje postižemo. Anes Bostandžić je takmičar koji sa svojih 18 godina u seniorskoj konkurenciji pokazuje svoj kvalitet. Evo već na prvom turniru svjetskog ranga. On je osvojio zlatnu medalju vrlo ubjedljivo, vrlo atraktivno, kao što su mogli gledalci vidjeti na snimcima. I na neki način poslao poruku da njegovo vrijeme tek dolazi i da će, ako Bog da, kako u ovoj, tako i u narednim godinama, Anes se okititi sa još jako puno zlatnih odličija, ako Bog. Da li se na početcima sportskim, na ovakvim takmičarima i ovakvim sportistima vide predispozicije za ovakve rezultate? Pa puno puta sam to ponovio. Nekako sam imao tu sreću da sam prvi čovjek koji je Anesu rekao da počne trenirati karate sport. Onako posmatrajući ga u mahali kako igra futbala, kako se veselo, razigrano, druži sa svojim vršnjacima. On je već tad pokazivao neke motoričke sposobnosti, neku brzinu, eksplozivnost, koordinaciju, snalažljivost, sve ono što je na neki način jednačina specifikacija uspjeha i u karate sportu. Poznavajući njegove roditelje, njegovu građu, pretpostavio sam da će biti teškaš ovakav kakav jeste. Već sa 6 godina sam prvi kimono uzeo i stavio mu na prse i rekao da je trening u 7 sati u prvoj osnovnoj školi. Od tada intenzivno na neki način radim s Anesom, pratim njegov rad. I evo, danas smo došli u tu situaciju da je Anes možda jedan od najboljih seniora svijeta. Dugo godina je bio najuspješniji junior na svjetskoj rating listi. Danas to pokazuje već u seniorskoj konkurenciji sa 18 godina. Čak je postao prvak Balkana sa 18 godina i 2 dana. Iako nije radio seniorsko državno prvenstvo i nije mogao ostvariti status reprezentativca na osnovu pravilnika o izboru reprezentacije Karate Saveza Bosne i Hercegovine, na osnovu njegovih juniorskih rezultata selektor ga je pozvao u reprezentaciju. On je sa 18 godina nastupio na Balkansko prvenstvo gdje je isto tako bez jednog poena izgubljenog postao balkanski šampion. I evo sada na seriji A jednom veoma jakom turniru gdje
su učestvovali 96 takmičara u njegovoj kategoriji sa 6 pobjeda. Anes je osvojio zlatnu medalju. Prije nekih 2,5 mjeseca sa seniorskog prvenstva svijeta u kategoriji do 21. godine, Anes je donio bronzanu medalju za državu Bosnu i Hercegovinu. Iako je u polufinalu izgubio od predstavnika Makedonije kojeg je dotad pobjeđivao, eto, i to se dešava u karateu, Anes u stvari pokazuje da sve ono što smo na neki način predvidjeli i smatrali veoma bitnim kada je u pitanju karate sport, da je on sve to usvojio, na neki način uspio primijeniti, evo, danas je to što jeste. Meni je fascinantan taj tvoj mir. Imali smo priliku govoriti s tobom i kad je bilo ovo, da si poražen od nekoga koga si pobjeđivao, ali uvijek imaš taj mirni stav. I to je rezultat sporta. To smo učeni da budemo, ajmo reći, saburli i smiren, tako da to. Što te najviše motiviše? Koliko, mislim, isprana je priča, ime medalje, trofeji svakako su dio motiva, ali sumnjam da je takvom sportažu sa tako zrelim stavom motiv samo to. Pa, želim da uspijem, želim da ostvarim neke rezultate što još nisu ostvareni u Bosni i Hercegovini ili što se više i zaboravili da su ostvareni. Tako da imam velike ciljeve i ako Bog da, mislim da sa svojim trenerom i sa svojom željom, radom, trudom mogu to sve postići. Ono što predstoji odlazak u Egipat, kada i kako je to vrsta takmičenja? Pa, mi sada u srijedu, trener i ja putujemo za Egipat. To je seniorska premijer liga gdje je moje dosad najjače takmičenje koje ću odraditi. To je na tom takmičenju će biti top 32 takmičara koja su top 32 na WKF ranking listi, koji su seniori koji grade karijeru već 10 godina. Ja tu sad sa 18 godina tek ulazim u to sve i ko Bog da, bit će kako treba. Ako govorimo o ulaganjima u sport, mislim, moramo se uvijek dotaći te teme. Koliko, evo, kao trener i kao sportista dugogodišnji, da li napreduje situacija, da li se mijenja u pozitivnom pravcu? Pa da vam kažem, ne mogu reći da i ranije nije se na neki način ulagalo u naše sportiste i da se nije podržavao sport. Da li je to dovoljno, to je pitanje. Da li je ta raspodjela sredstava u skladu sa nekim važećim, kvalitetnim pravilnicima koji će u stvari omogućiti da naši sportisti uopšte ne razmišljaju kako na koji način će otići na takmičenje, kako na koji način će uspjeti svoju formu dovesti do nekog nivoa kako bi bili konkurentni na svjetskoj sceni. Bojim se da to nije dovoljno i bojim se da ta raspodjela još uvijek u našoj državi nije na onom nivou na kakvom bi trebala biti. Da nisu ti pravilnici, da nisu ti zakoni usklađeni prije svega za interes sportista, jer oni u stvari trebaju biti pravljeni i na neki način kreirani za interes širija, posebno za interes vrhunskog sporta. Ali opet bez Ministarstva kulture i sporta mi uopšte ne bismo razmišljali ni o Serie A, ni o Premier Ligi, ni o odlasku na evropska svjetska prvenstva i to je jedina institucija koja podržava, znači, ajmo reći, Karate klub Šampion i Karate savez i sve ostale saveze i sve ostale sportove, sve nekako na Ministarstvu kulture i sporta kantona Sarajeva. Normalno neizbježni su tu i sponzori, BH Telekom koji prepoznaje tu društvenu odgovornost i koji pomaže svim sportskim kolektivima koji postižu neke rezultate. To su institucije od kojih mi na neki način ubiremo neka sredstva kako bi ih mogli rasporediti pravilno na one koji to najviše zaslužuju. U ovom momentu je to sad Anes na osnovu svog plasmana na WKF listi. On ima pravo nastupa na ovako velikim takmičenjima. Ali kroz Karate klub Šampion je prošlo jako puno reprezentativaca. Mi imamo u ovom momentu 32 reprezentativca, imamo 126 takmičara, 650 članova. Jako puno djece koji imaju isti ili sličan motiv kao Anes da budu najuspješniji. I hvala Bogu, na tome radimo. Sredstva koja dobijamo nisu dovoljna. Nažalost, sredstva koja dobijamo od lokalne zajednice su usmjerena samo na lokalni, odnosno na državni nivu. Ta sredstva ne možemo i nemamo prostora da koristimo za međunarodna takmičenja.
Iako mi ne možemo računati o lokalnom državnom nivou, ne možemo računati ni o razvojnom sportu, ni o masovnom sportu, ukoliko nemamo primjer kakav je Anes. Ukoliko nemamo sportistu koji je na vrhunskom nivou, koji će na neki način pokazati djeci koji je to put kojim će oni ići da dođu do nekog nivoa. Evo, Anes to pokazuje. Pored Anesa su ranije to pokazivali da je jako puno takmičara Karat kluba Šampion koji mi imamo preko 20 evropskih svjetskih medalja u svojim vitrinama. Borimo se, iskreno se nadam da će se i te stvari u konačnici jeli, doći na svoje. Jeli. Nažalost, i Federalno ministarstvo kulture i sporta i Ministarstvo civilnih poslova nemaju jasno definisane pravilnike, nego se sredstva dijele po osnovu javnog poziva na način kako se dijele krajnji korisnik, sportista, vrhunski, ne dođe do tih sredstava i ne može onaj biti iskorišteno to u neku njegovu promociju, neki njegov rezultat, ulaganje u njega kao sportistu i to je tako. Mislim da se to mora promijeniti, jer ne bi bilo dobro da ovakve bisere poput Anesa koje imamo, da ih izgubimo. Jer onaj, Anes je pričao o motivu. Nije motiv samo medalja i pehar. U jednom momentu jeste, ali kad osvojite jednu, drugu, šta se dešava? Dešava se da mi ne možemo da održimo i zadržimo kvalitetnog seniora. Da trenutno u Karate savezu Bosne i Hercegovine najstariji reprezentativac je sa 22 godine. Svi u koje smo jako puno ulagali, jednog dana postavio sebi pitanje za šta dalje, zbog čega. I mislim da se te stvari moraju mijenjati i mislim da se mora donijeti kvalitetan zakon, mislim da se mora donijeti i zakon o životnim nagradama, jer smo mi jedina država koja nema nacionalnu nagradu nakon prestanka karijere. Pogledajte, Crna Gora, jedna mala država, oni imaju dvije prosječne plate za vrhunske rezultate svojih sportista koji su osvojili. Recimo ja, kao nekadašnji prvak Evrope 2002. godine, bi u Crnoj Gori dobijao tri prosječne plate u ovom momentu naknade ili u Srbiji ili u Hrvatskoj. Mislim da se to treba napraviti i u našoj državi, da taj zakon treba na kraju vidjeti svjetlo dana kako bi naši sportisti znali da ukoliko naprave vrhunske rezultate i ukoliko su vrhunski, da će imati određenu naknadu. Jer oni u svemu kaskaju, oni u svemu kasne, oni ne mogu biti redovni u školi ako će trenirati dva puta dnevno. Ne mogu, ne znam, dok opet karate kao sport je koncipiran na način da na prvom mjestu uvijek stavljamo obrazovanje. I vi nećete upoznati ni jednu karatistu koji nije na neki način pozicioniran, koji nije završio fakultet, koji se nije ostvario u životu. Tako nastavljamo i sa daljim generacijama, evo i sa Anesovom generacijom. Ali jako puno je tu odricanja, jako puno tu ima. Olakšao bi im taj osjećaj sigurnosti da znaju da nakon karijere ili u nekom momentu, ako ta karijera prisilno prestane, imaju određenu vrstu sigurnosti da nadoknade ono što su žrtvovali i čega su se odrekli. Tako, oni moraju znati da ih za ono što radi slijedi neka nagrada. Žalosno je danas koji predstavlja lokalnu zajednicu Kanton Sarajevo, da dobije nagradu od 1000 maraka za svjetski rezultat. Znate, njegove kolege u drugim zemljama dobiju 50.000 maraka nagradu, dobiju stan, Anes dobije 1000 maraka nagradu i neko se zbog te 1000 maraka što je dao slika s njim i hvali se kako idemo dalje. To je žalosno i to se ne bi smjelo dešavati. Moraju se napraviti ti pravilnici kako od lokalnog nivoa pa do državnog, kako bi se sportista i vrhunski rezultat vrednovao u ovoj državi, jer mi nemamo puno ovakvih primjera. Kao što je nas, nemamo puno ovakvih talenata. Morat ćemo naći model i način kako da zaštitimo sport inače. Meni bude žao kada vidim te fotografije i znam da najčešće ljudi koji se fotografišu nisu učestvovali u kreiranju tog rezultata, ali vole iskoristiti moment kada je ta osoba u centru pažnje i eto, pomenuli smo cifru, dobiti taj svoj moment na sceni, ali država treba učestvovati u tome da bi mogla da onda na taj način plasira sebe kao dio tog projekta, jer svaki sportaš bi trebao biti projekat države koji je ovakav. Tako bi trebalo biti, ali onaj, nažalost, imamo situaciju takvu kakva jeste. Ja se opet iskreno nadam da će se to promijeniti i da će svijest ljudi i tih ljudi koji su u određenim momentima na određenim pozicijama shvatiti da,
da ono što radi, da će kad tad biti pitanje, ako ne na ovom svijetu, bit će pitanje na onom da li su uradili ono što su trebali i što su morali. Bitno je da se govori o tome. Bitno je da se govori. Hvala vama što ste nam dali priliku da kažemo i da na neki način sugerišemo da kažemo šta su to prioriteti ljudi koji se odriču kako bi napravili sportski rezultat. Znate, i trener i Anesove kolege iz kluba i takmičari i Anes vrlo vrijedno, vrlo, vrlo sistematski, svakodnevno radi kako bi na što bolji način promovisali na neki način državu Bosnu i Hercegovinu. Sebe, ali i državu Bosnu i Hercegovinu. I onda to mora se to poštovati. Mora se to uvažavati, mora se jedan takav rezultat vrednovati, na neki način pozicionirati, jer mi nemamo puno takmičara koji su otišli na svjetskom nivou, napravili vrhunske rezultate i koje, ne znam, institucije na neki način nisu prepoznale. Ja se opet moram ograditi i zahvaliti se Ministarstvu kulture i sporta u ovom momentu na čelu sa ministrom Samirom Avdićem. Prije njega su u kontinuitetu pomagali i gospodin Kenan Alikadić, Ivica Šarić i svi ministri koji su bili na poziciji ministarstva. Oni su davali podršku sportistima i to je jako bitno. Mirvat Kurić također. To je jako bitno spomenuti da oni su znali i prepoznali su vrhunski sport. Dok, nažalost, ostale ustanove koje se bave sportom i u čijim naslovima stoji i naziv sam sport, nisu bili na tom nivou na kojem su trebali. Posebno kada je državni nivo u pitanju. Neka smo se ovoga dotakli. Bitno je otvoreno govoriti i kritikovati, ali sa ciljem da se nešto desi i da se kroz kritiku dođe do rješenja. Malo prije sam te pitala koliko puta treniraš pošto se bliži Egipat. Rekao si 3 puta dnevno, ali spomenuo i da radiš sa djecom. Tako mlad radiš sa djecom. Šta su neki temeljni principi osim sportskih koje pokušavaš da im preneseš? Pa trenam 2 do 3 puta. Sedmično svakako što se tiče djece. Škola karatea se gradi već dugo. I mi težimo djeca da naučimo da budu što bolji ljudi pa onda kratiti. Tako da odmah od prvog treninga ide, učimo i kako da sklapaju ruku i do najkupnije stvari. Evo ja bih se samo malo nadovezao kada je u pitanju škola karate, bar u karate klubu Šampion. Politika karate kluba Šampion je da naši vrhunski sportisti koji su aktuelni, koji su, ajmo reći, reprezentativci, koji postižu rezultate, oni imaju obavezu da ono što dobijaju od sporta na neki način vrate. Mi njih na neki način tako i odgajamo. Da oni od kadetske i juniorske konkurencije shvate koliko je bitno biti karatista i kako se karatista treba ponašati u društvu. Kad jednu takvu osobu sa 16-17 godina dati im odgovornu stvar, da stanu ispred vrste, da postanu primjer toj djeci, oni onda moraju voditi račune kako će se ponašati na ulici, kakve će slike objavljivati na društvenim mrežama, kako će razgovarati, pričati, koje poruke će slati našoj djeci. Jer, jako je bitno da dijete ima priliku da vidi i da osjeti sportistu koji je vrhunski. Ja kada sam se bavio karateom, nisam ni u časopisu mogao vidjeti evropskog prvaka, nekog atraktivnog, kvalitetnog takmičara koji pravi vrhunski rezultat. Nisam ga mogao vidjeti ni u časopisu. Danas naša djeca imaju priliku da ih upravo najbolji karatisti uče i obučavaju. Pomažu trenerima koji vode grupu. Oni su na neki način asistenti, demonstratori. Oni pokazuju i demonstriraju najbolje poteze koji se trenutno rade u svijetu, jer oni sa tim tehnikama i sa tim stvarima u stvari osvajaju sva ta takmičenja. I politika je da mi svu tu djecu uključujemo u trenažni proces. Da im dajemo priliku da se oni grade i na tom polju. Mi danas u karate klubu Šampion, bar ja, možda sam na to i najviše ponosan, imam 26 trenera.
trenera koje sam ja kao Janesa naučio da zatvori pesu kada su upisivali karate imaju 6 godina. To su ostvareni ljudi koji su ostvarili evropske svjetske rezultate, koji su porodični, pozicionirani, koji su vrlo odgovorni, savjesni, ali su oni to postali ciljano. Mi smo na neki način njih usmjeravali, kontrolisali, pratili. Pa ja slobodno mogu reći, ima roditelja koji kažu da smo mi kao trener njih odgajali, upisivali u škole, vodili računa o njima u svakom mogućem smislu. Danas oni imaju i neku zaradu od toga što vode u stvari. Klub, Karate klub Šampion je na mojim učenicima i na učenicima trenera Dinije Tabakovića. Oni u stvari su nosioci ovog projekta koji ja mogu reći slobodno da je možda najkvalitetniji, najbolji, najmasovniji projekat u Evropi. Nijedan karate klub se ne može pohvaliti da je u jednoj godini imao 124 svoja takmičara koji su participirali u osvajanju neke od medalja. 32 ili 4 reprezentativca, ne znam, 7 balkanskih prvaka ove godine, trojicu osvajača svjetskog kupa, Anesa Bostandžića, Amina Klinu i Berina Mujića. Anesa koji sad u seniorskoj konkurenciji pravi ove rezultate koje prave, a prije pola godine se od kluba oprostio kao takmičar Miris Muhović, koji je možda jedan od najtrofejnijih seniora u Bosni i Hercegovini, i tako dalje, i tako dalje. Znači, oni imaju obavezu da asistiraju, da pomognu i da budu pravi pozitivan primjer našoj djeci sutra koja će se baviti ovim sportom. Kad kažem našoj, tu je moje dvoje biološke djece koje upravo treniraju, moji učenici. Da li je krug i pravi se porodica jedna, šampiona? Tako je, Karate klub Šampion je u stvari druga porodica. Samo morat ćemo mikrofon, pošto imamo malo tehničkih problema, da čujemo tvoju poruku za kraj i očekivanja. Znam da je to malo nezahvalno, ali znam da imaš šampionski stav, tako da, evo, šta će biti u Egiptu? Pa, ako Bog da, mi mislimo, na koje god da idemo takmičenje, mislimo da ćemo, idemo po zlato, naravno, sada ne znamo kako će to proći po borbama, ali ako Bog da, biće medalja. Čujemo se kad se vratite. Svakako. Hvala puno na gostovanju. Nastavljamo pratiti i apelirati na one koji bi trebali da više ulažu kako bi se onda slikali sa obrazom, sa onima koji dođu sa medaljama. Hvala. Hvala vam.